daj Bože da ne budemo ona najgora generacija u srpskoj istoriji, jer na 800 godina autokefalnosti srpske crkve, mislim da je nezamislivo da bilo ko uradi ono što ni drug Tito i Turska imperija nije uspela, a to je predaja Pećke patrijašije Gračanice i Dečane u tuđe ruke. Zaustavimo veleizdaju, Kosovo je Srbija, 18. februara u 17 sati na trgu Nikole Pašića.